Mani, stavo a cercare Ibronico. Mani, gli udi su quei dopo oni acqua nedu andare il gubu snagu. Baca i jednom drugom loptu i mora i datku. Golmani su kad one šutaju loptu, ali kad dobiju više poena, oni izgube. A ostali što nemaju manje poena, oni pobjede i onda oni neka čuvaju zemlju, ja mislim. Oni budu na golu i onda kad neko šutne loptu, oni moraju da gledaju gdje lopta ide i onda da štiti gol, da ne može da uđe u gol. Nosi u kavcu, ono na koljeno što se i na ruke, ono nosi i kacku da se ne bi razbili. Pa golmani štite i reko, ako zapcaju gol, ili više golova, ili ono će izgubiti. Šutaju, loptaju, brane da danu mogu dati gol. Golmani brani zato što ako zabiju više golova, onda će izgubiti. Golmani koji brani da futbaleri baš je gost.